Turnir u malom futbolu Ćuprija 2014. po onome što futbaleri pružuju na terenu Sokolskog doma, sigurno spada u kategoriju najboljih i po sastavu ekipa najkvalitetnijih u ovom delu Srbije, a i šire. Favorita za osvajanje prvog mesta ima mnogo, jer mnogo je kvalitetnih igrača malog futbala koji, raspoređeni po grupama na terenu Sokolskog doma, vode glavnu reč. Pored dve ćuprijske ekipe koje spadaju u uži krug favorita, tu su ekipe iz Aleksandrovca, Kragujevca, Jagodine, Velikog Šiljevca i drugih gradova. O turniru Ćuprija 2014. učesnici imaju reči pohvale, a ambicije su svima iste. Ovo je druga utakmica naša, zadovoljavajući što se tiče i suđenja i korekcije i svega toga. Dobro, a ono što smo mi zapazili da je izuzetno dobar kvalitet. Ima 16 ekipa, ne zna se ko je bolje od koje. Pa da, ja nisam mnogo gledao utakmica, iskreno da vam kažem, ali približne su ekipe, približne, da. A ono što rekao malo pre, Veliki Šiljegovac spada u grupu najužih favorita ili ne? Pa nadamo se. A ko je u stvari ova ekipa, da je malo predstavimo? Pa to je ekipa koja je već 12 godina recimo na turnirima širom Srbije. Da. Znači osvajali smo... Znači od 8 turnira u Ribarskoj banji, što je bio jedan od najvećih turnira, mi smo osvojili 7 turnira što se toga tiče. Neuspjeli Apoteka Pinus, kao i na zimskom turniru. Ali na zimskom turniru su bili jako dobri, da li to znači da ćemo i ovdje ostvariti takav, da tako kažemo, rezultat ili uspeh? Pa vidit ćemo, imamo jednu pobedu, jedan poraz, čeka nas teška utakmica protiv prošlogodišnjeg osvojača turnira u hali i vidit ćemo. Znači to sad treba da se odigra meč za možda dan, dva, ne znam tačno ni ja, ali nadamo se prolasku. Dobro, a s obzirom na to da je ovdje izuzetno dobar kvalitet, kako smo čuli, ekipa, bit će malo teže? Naravno, naravno, teško je dosta, pošto su se prijavile dosta ekipe sa strane, znači iz Niša, iz Kragujevca, iz Kruševca i verovatno mi ćemo probati da što kaže, da prođemo u drugi krug, a posle ćemo vidjeti, ali verovatno da će biti mnogo teško. Ovo je izuzetno dobar turnir. Izuzetno dobar turnir, kao što je bio i na zimu. I ništa, nadam se da će privući dosta klinaca, da počnu da se bave malim futbolom. Jer opet to je stvarno dobar sport. Dinamičan, atraktivan, lep za publiku. Ovo se sve igra za publiku. Dobro, a šta očekuješ od ovog susreta? Pa ja se nadam... I ova dobra ekipa sa kojom treba se susreti. Ja se iskreno nadam da ćemo pobediti i mislim da ćemo i osvojiti turnir. Da ne mislim tako ne bih došao. Direktor sportskog centra ADA Vladimir Vasiljević o drugom tradicionalnom turniru u malom futbolu Ćuprija 2014. ističe izuzetan kvalitet ekipa učesnica turnira. Turnir ide za sad vrlo fino i korektno. Kiša juče padala, ja mislim, zadnja za vreme što se tiče turnira. Napravili smo kompletan žreb, 11. jula je veliko finale, 5. i 6. će biti organizacija turnira dnevnih za pionire i mlađe kategorije. I sad ide sve u nekom svom stilu i sve po nekom običajnom toku, ide sve kako treba. Trudili smo se da maksimalno umanjimo taj negativni efekt svetskog prvenstva, tako da smo obezbedili ovdje iza kamere. Kad malo više, to je kad padne mrak, obezbedili smo jedan vidobim, bez tona do duše, ali može da se prati i da se gleda što veliki futbol, što mali. Tako da gledamo da nađemo taj neki sadržaj, da ne bude samo suvoporni mali futbol. Gledamo da to je taj vidobim, imamo posluženje ozbiljno, imamo dobru muziku, spremamo i neke iznenađenja, bit će nekih takmičenja u žongliranju i u nekim tako interesantnim igricama sa loptom, ali eto, to u nekom sljedećem nadu. Kvalitetan futbol se ne igra samo na svjetskom prvenstvu u Brazilu. Ljubitelji futbola, kojih će na terenu Sokolskog doma u Ćupriji u nastavku turnira biti sve više i više, moći će da dožive zadovoljstvo koje samo najvažnija sporedna stvar na svetu može da pruži. Dobrodošli. Treba gubimo 5:0. 3:0 this sport.